Dodelom pehara i nagrada završen je tradicionalni novogodišnji turnir u malom fudbalu. Ove godine učestvovao je rekordan broj ekipa, a prema podacima o broju prodatih ulaznica, utakmice je gledalo više od 30.000 posetilaca. Najinteresantnije su bile finalne utakmice, a u posljednjoj Super lige ekipa Eurotima bila je bolja od ekipe RBA. Za osvojeno prvo mesto pobednička ekipa je dobila pehar i 200.000 dinara. Drugoplasirana ekipa nagrađena je peharom i novčanim iznosom od 70.000, a treća plasirana 30.000 dinara. Tvrda utakmica kao i u grupi. Već smo se sastali u grupi, bilo je veoma neizvesno, međutim mi smo igrali dosta strpljivo i mislim da je to presudilo utakmicu. Inače, kakav je bio turnir ceo? Bio je dosta jači nego od prethodnih godina. Dosta jači i mislim i nadam se da će i narednih godina imati ovakvu tradiciju kao i do sada. Da li ste ranijih godina učestvovali na ovom turniru? Jesmo. Uvek smo stizali ovako pri vrhu, ali nikad nismo osvojili prvo mesto. Sem u mlađim kategorijama. Pa dobro je. Borili smo se, osvojili smo drugo mesto na kraju. Nismo i to očekivali, ali na kraju sve u svemu dobro. Da li ste ranijih godina učestvovali i kako je da, to? Da, učestvujemo u zadnjih narednih, prethodnih 50 godina učestvujemo sigurno na turniru. Igramo ligu malog fudbala, tako da s time bavimo i ovako profesionalno, što kaže, i to je to. Kako su utisci oko organizacije? Organizacija je svaki godine ista, tako da nemam problema što se tiče toga. Kako je bila konkurencija? Pa jak. Ove godine relativno jaka konkurencija. Pored najboljih ekipa na turniru je bio proglašen i najbolji strelac po jedinstvenom kriterijumu. To je bio onaj igrač koji je postigao najviše golova. Utakmica je bila odlična, još uvijek sam pod utiskom pobjede. Bila je veoma teška, protivnici su bili odlični, ali eto, pokazali smo više koncentracije i sposobnosti i pobedili smo u ovoj finalnoj utakmici. Pa da, eto, nisam ni znao, sad mi drugo kaže, da sam dao najviše golova. Pa iskreno, veoma mi je drago zbog toga i nadam se će cijela godina biti tako uspješna. Da li se inače baviš futbolom? Da. Igram za futbol Željezničar iz Lajkovca i evo, trenutno smo u vrhu Srpske lige i igramo plasman u prvom ligu. Pored rekordnog broja prijavljenih ekipa, organizatori su prezadovoljni i posećenošću utakmica. A mogu vam se pohvaliti da je ovo rekordna poseta što se tiče i gledanosti, a i po broju ekipa. Ove godine je prijavljeno 131 ekipa, znači u odnosu na prethodne godine to je cifra nekde oko 20 ekipa više, u Superligi je 10, tu je mali pad, u prošle godine je bilo 12 ekipa, ove godine je 10, Gradska liga je 36, također i u mlađim kategorijama i u mladincima po 19, 16, Pačići, Peltići i Poletarci, to je isto drastično povećan broj klubova. Znači, izražene su ekipe iz Valjeva, su većinom to u Superligi, Gradskoj ligi, pojavljuju se ekipe iz Lajkovca, Uba, Lazarevca, Osečine, Mionice, znači iz ovog našeg okruga. Ima tu i nekoliko igrača koji je došlo iz Kragujevca sa strane, koji su pojačali ove ekipe naše Superligi. Što se tiče mlađih kategorija, tu je isto došlo do jednog pomaka, pojavili se još dve škole, pored škole futbala Krušik, Budućnost, Radnički peti puk. Značajnu ulogu igraju ove godine šampion iz Valjeva i škola futbala Senjak, koja ima zapažene rezultate u mlađim kategorijama. Novogodišnji turnir u malom fudbalu je najstarija i najmasovnija sportska manifestacija u gradu. Prvi turnir održan je 1975. godine, a Fudbalski savez Valjeva kao organizator svake godine okuplja sve veći broj učesnika.